Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokibe, dobrodošli novi klik na mom kanalu, radimo penalti challenge. Ovoga, bit će sve u redu, ovoga, imamo profesionalnog golmana koji hvata sve danas. Igramo jedni protiv drugih, zapravo u timovima su, ne znam, igraće Krampus i ja, mali crni Habeš i... U glavu si ga. Pašemo krenu jebeno, smo počeli. Bravo! Znači gledajte sad, Luka će nama pucati. Oooo! Dobro, pazi, ovo je više bila sredina, ali... Bolje, ali nije bilo gol, ali mislim ovo. Oni puca... Vrdavica, kaj? Okay. To. Toni, radi to za... Za baku! Za baku! To nije bilo, to nije bilo. Da, ne. Zđepljuš! Imaš, čuješ, taj, A odi u kurac. Odlično. Odi u kurac. Odi u kurac. Aj sad po sredini dok je rokom. Da, nisam vidio, nisam vidio. Znači, put sa moje devo dolje, a? Jebem ti bilo. Daj ovo, daj! Kako bi dao? Točno! Ede moć! Da je! To se vidi, se vidi to. Kaži. Nije, nije! Ništa, ništa. Kaj je rekao, pa znam? Gleda da ništa. Govore, ništa. Dream Club Lonjica. Kilaža 15. Godine 6. NE! Što sad pričam? Gle, koliko je mi? To je to! To je to! To je to! A puhin jebote, pa ti ja ne! On gleda samo. To je to, da, ovo, pa trajmo reći time, jebote. Ne! Nisu rašte! Nisu rašte! Da! A nema šanse to pogoditi. E čovjek, ovo je za pobjedu jebe. Šta briješ ti, bok te ima, moraš svaki kut pogoditi. Svaki kut? Pa da. Opa. Opa. Dobro, dobro. To je glupo, sad to će glupo. Ajde, sad smo mi. Čekaj, ajde. Ajde. Ajde.
Koji ti ga? Probaj pogodit. Kameru pokaz. Ne, nisam ništa rekao gdje, nego sad ga prosim naći. No! Oh, sorry, ali mogu sam. Opa! Niko ne razume. A je, ko dislajka video, imam mene 50 eura. Ne vrijedi, ne vrijedi, je, ne vrijedi. I Argon, Argon. Ajde. Marko, treba nam donaciju za bolji setup. Ne, ne. To je to. Triput smo, tako da smo triput dobro plavili. Da, da, da. Daj frajeru, ej, nemoj mi... AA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 A
Sredina, gdje sam dobro. Ne, pa ja ću reći. A? Njegovo desno dolje, Lukino desno. Znači, nismo ni mi sigurni koliko će da je. Samo što se ne rašlja, nažadno. Čuti tamo. To je vidim, prek sa mene se stiglo. Da! Da! Ujebe! Špionaža! Uzoran učenik, ženska rož, svaka bi ga majka za sina htjela. To! To! Sedmi razred. Može Luka meni izabrati da on brani meni. Šta? Niko ne razume. A ja branim. Ko je mama gore? A jebi ga. Neću ti reći samo glas. A to još niko nije pogolio. Josip! Joooo! Bok! Zvao me Zvekovec za 2 metra drva. A ne! Kaj to si gažu, kao? A jebol! Fuca desno. Desno. Hodo je to je to. Predivno. Predivno. Pa mi se samo roka.
Sača. Evo ti mater, evo, diskvalifikacija, gotovo. Da, diskvalifikacija. Jedan, opet morate gađati. Nema mi to, morate opet gađati. Opet gađate, boli me. Ne. A njegova pravila u priču. Boli me, prija. Ajde, ajde. A pobjedili smo, gotovo. Od ovog ništa kao inače najgora ekipa godine. Ne znam, ne pljuvat koliko vidimo. Ne znam, ne pljuvat. Doj gdje si? A mora biti polovit, jel ispod? Ne na tebi. Isuse. Nije golman bio spreman, ne. Šta je golman? Golman bio na golu. Nije golman na golu. Pišite. Svi u komentari, golman je bilo gol. Golman bio tu, ja pucao tam, gotovo. To je najbolje. Ti gađaš ljudi leđa, koji? Ne znam šta. No, Jura, ne znam ni di je. Ne znam ni di je, ani šta je. Inka novo selo, boj. Ja sam bilo pušteno na kuću. To je to. Pišite u komentarima. To je dečki epika, ja bi vama dao da vi još pucate, ali nema smrti. Ajmo to odjaviti. Do sad još niste zato. Mi smo se bili naša serija u ovom klipu. Mi smo pobjedili. Ljepša ko slika znam. To je nikoma ne. Ne. U boku. Ovo je sve. Aj bok. Nadam se da ste uživali ovom klipu. Koje ste bacili like, share, subscribe. Pravi pobjed. Daj. Mi smo pobjedili kao uvijek. Jedu govna. Pakat jedu. To je njihova realnost, to je njihova realnost. Vidimo sljedeći klipu da tada velik pozdrav, uživajte mi. Peace, jeboti.